Zagrebu. Maš. Lako po vode u vol, mamo. Evo. Tu se nije potrčio. Pa može li publiko, može li najveći apon za ovu barbu publiko? E, znaš vidi šta nije dobro. Znači ga za Valdi. Teška ogorčena borba. Pa za Valdi ga boli. Upusti za Valdi. Za Valdi. Mala pa. Pobjednik u ovoj borbi.